našem gradu je do sada podeljeno ukupno 60.000 doza vakcina protiv COVID-19, a obe doze vakcine primilo je 27.000 Subotičana, što čini oko 21% populacije punoletnih građana Subotice. Dolaskom proleća stigli su i krpelje koji predstavljaju opasnost ne samo po ljude, već i po kućne ljubimce. Najugroženiji među njima jesu psi, kod kojih ovi paraziti mogu izazvati brojne bolesti koje mogu dovesti do teških oboljenja, ali i do smrti. Tehnička škola Ivan Carić dobitnik je velike zlatne medalje za kvalitet rada u obrazovanju, koju dodeljuje Međunarodni sajam obrazovanja Putokazi. Subotica je domaćin 14. festivala Šahovskog saveza Srbije za kadete. Dobro veče, poštovani gledalci, ja sam Milica Jeremić, a vi pratite infoblok Jujako televizije. U našem gradu je do sada podeljeno ukupno 60.000 doza vakcina protiv COVID-19, a obe doze vakcine primilo je 27.000 Subotičana, što čini oko 21% populacije punoletnih građana Subotice. Nakon tri dana pauze za prvomajske i vaskršnje praznike, u ponedeljak je nastavljena imunizacija građana. Prema podacima iz Doma zdravlja, tokom prošle i prva dva dana ove nedelje podeljeno je 7500 doza vakcina protiv COVID-19. Od početka imunizacije do sada je u Subotici podeljeno ukupno 60.000 doza vakcina. Tako da smo, kad govorimo o brojevima, odskočili sa ukupnim brojem građana koji su vakcinisani sa obe doze. Sad smo na 27.000 revakcinisanih građana i to je neki 21% na nivou grada što se tiče ljudi koji su dobili obe doze. Eto, to je tako. Planovi su nam i dalje da se vakcinišu svi ljudi koji su raspoloženi da prime dozu. Trenutno imamo sve vakcine. Pored planske vakcinacije, vakcinacija bez zakazivanja se nastavlja i dalje, pa svi zainteresovani sugrađani mogu da se vakcinišu sa jednom od četiri raspoložive vakcine – Sinopharm, Pfizer, Sputnik i AstraZeneca. A najveće interesovanje trenutno vlada za Sinopharmovu i Pfizerovu vakcinu, kažu u Domu zdravlja. Dnevno se u proseku bez zakazanog termina za vakcinaciju javi oko 150 Subotičana. Trenutno je najpopularniji Sinopharm i Pfizer. Ali vidim da se lepo troši i Sputnik. Mi smo sad već skoro zalihe potrošili, očekujemo nove doze da javlja se. Ove tri, figuriraju ove tri, najviše ipak Sinopharm, Pfizer i Sputnik. Vakcinacija bez poziva je omogućena na punktu za vakcinaciju u Novoj opštini od 8 do 20 časova, gde radi ukupno 6 timova u dve smene. Prema podacima iz Zavoda za javno zdravlje, tokom prethodnog dana u Severno-Bačkom okrugu registrovano je 17 novih slučajeva infekcije virusom COVID-19. Najveći broj slučajeva registrovan je u Subotici, njih 15. Slede Bačka Topola i Mali Iđoš sa po jednom novo obolelom osobom. Zavod za javno zdravlje u Subotici apeluje na sve da se nastavi sa neophodnim sprovođenjem proglašenih mera kontrole prenošenja bolesti kako bi se umanjile posledice trenda rasta broja obolelih, među kojima su najznačajnije poštovanje fizičke distance od najmanje 2 metra, obavezno nošenje zaštitnih maski u svim zatvorenim prostorima, posebno gde je veći broj ljudi, obaveznu primjenu maske za hronične bolesnike i stariji od 65 godina i na otvorenom, redovno pranje ruku, odnosno upotreba dezinfekcionih sredstava na bazi alkohola. Preporučujemo osobama koje su bile u kontaktu sa potvrđenim slučajevima da ostanu u samoizolaciji 14 dana od posljednjeg kontakta. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je doneta odluka da se da dodatna finansijska pomoć za one koji su se vakcinisali. On je naveo da će ta pomoć iznositi 3.000 dinara, prenosi B92. Kako ističe, svi sa više od 16 godina koji će se vakcinisati jednom ili sa dve doze do 31. maja dobit će dodatnih 3.000 dinara. Vučić je rekao da se do kasno sinoć konsultovao oko te odluke sa premijerkom i Ministarstvom financija i da su to odlučili, kao i da će se tek videti da li će tu odluku morati da usvoji vlada. Pošto ne možemo da donosimo negativne diskriminacione mere za one koji neće da prime vakcinu, razmišljali smo kako da nagradimo
one koji su se vakcinisali, rekao je on za televiziju Pink. Cilj je, kako je rekao, da se nagrade oni koji su pokazali odgovornost, kao i da se ostali pozovu na vakcinaciju. Želimo da dođemo do kolektivnog imuniteta kako bismo se posvetili radu, rekao je on. Smatra da je važno motivisati ljude da se do kraja maja vakcinišu. On je rekao i da ukoliko se neko zarazio koronavirusom, a nije primio ni jednu dozu vakcine, neće mu biti plaćeno bolovanje. Dolaskom proleća stigli su i krpelji koji predstavljaju opasnost ne samo po ljude, već i po kućne ljubimce. Najugroženiji među njima jesu psi, kod kojih ovi paraziti mogu izazvati brojne bolesti koje mogu dovesti do teških oboljenja, ali i do smrti. Ono što je najbitnije jeste da vlasnik nakon svake šetnje detaljno pregleda svog ljubimca. Krpelji se najčešće mogu uočiti u vidu neravnine na koži i blagog ispupčenja. Prema rečima veterinarke Nine Isakov, pravila način odstranjivanja ovog parazita jeste da se prihvati što bliže koži i izvadi u suprotnom smeru kazaljke na satu. Ukoliko vlasnik ipak nije siguran da li će postupak uraditi ispravno, treba da se javi najbližoj veterinarskoj stanici jer krpelje mogu uzrokovati brojne bolesti. Krpelji su paraziti koji sišu krv, samim tim u sebi mogu da prenose različite parazite. Ono što je vrlo opasno kod nas u našem podnevlju je bolest koja se zove babezija. Znači, krpelji u našem podnevlju najčešće su prenosioci babezioze. To je bolest od koje psi mogu da uginu. Tako da što pre se javite veterinaru, veća je šansa da će se taj pas izlečiti. Isto tako, potrebno je obratiti pažnju na moguće promjene raspoloženja koje će se najlakše primetiti ukoliko je pas mirniji, povučeniji ili odbija hranu. A kako se bolest razvija, tako se menjaju i simptomi. Prema rečima veterinara, ukoliko dolazi do prebojavanja urina u crvenu boju, reč je o težem simptomu. Ti paraziti, pored toga što izmenjuju krvnu sliku, znači uništavaju eritrocite, isključivo mislim na babeziozu, mogu da oštete i organe kao što su bubrezi i jetra. Tako da često može da se pojavi i žutica kao krajnji simptom. Na tržištu ima dosta preparata, tako da ljudi mogu da se odluče šta njima najviše odgovara, da li su to ogrlice, da li su to spot-on preparati u vidu kapi ili neki praškovi. Pored raznovrsnih preparata koji mogu pomoći kada je reč o prevenciji, košenje trave u dvorištu također može pomoći, jer se krpelji penju visoko na vlast trave kako bi se prikačili za psa. Tehnička škola Ivan Sarić dobitnik je velike zlatne medalje za kvalitet rada u obrazovanju, koju dodeljuje Međunarodni sajam obrazovanja Putokazi. U svojoj dugoj istoriji Tehnička škola Ivan Sarić ponela je mnoge nagrade, a posljednjih godina posebno se ističe prepoznavanje kvaliteta ove ustanove od strane relevantne stručne javnosti, a samim tim i društvene zajednice. Nakon velikog priznanja dr. Đorđe Natošević, koje je škola osvojila 2017. godine, usledila je nova velika zlatna medalja. Proteklih godinu dana ono što smo radili je dokaz da smo ove godine dobili tu medalju. Mi smo tokom protekle godine, shodno situaciji, trudili se da kvalitet obrazovanja podignemo na još veću stepenicu nego što je bio. Trudili smo se da kroz određene projekte škola mnogo više radi na tom našem kvalitetu, što je ova medalja i rezultat toga. Ja se zahvaljujem i svim našim nastavnicima i učenicima koji pohađaju ovu školu na ovom doprinosu da jednostavno prošle godine smo dobili srebrnu medalju, a ove godine zlatnu medalju. Iako u otežanim uslovima, ova škola uspela je da ostvari obrazovno-vaspitni rad na daljinu. Organizuje snimanje časova za RTS Planetu i Mađarski nacionalni savet, te pruži podršku ostalim školama u procesu snimanja edukativnih časova, rekao je direktor škole Željko Rajčić. Mi smo kao škola učestvujemo u projektu Decide, preko kojeg smo dobili određene CNC mašine prošle godine. Također naši nastavnici su se obučili, mi smo kao škola obučili naše nastavnike, naročito sada kada je online nastava u pitanju za Google učionicu. Znači svi nastavnici škole su prošli obuku iz Google učionice i svi rade na Google učionici, a 80% nastavnika je prošlo i obuku iz Microsoft Teamsa, tako da ćemo gledati u narednom periodu da
i tu platformu koristimo za obrazovanje naših učenika. Također u okviru projekta Nemačke razvojne saradnje, dijalog o zapošljavanju mladih, inicijativa i dualno obrazovanje, tehnička škola svrstana je među 5 srednjih stručnih škola iz Srbije koje su dobile opremu u cilju napređivanja uslova za realizaciju teorijske i praktične nastave te neformalnih obuka za nezaposlena lica. Deveta po redu sednica Skupštine grada biće održana sutra, a pred odbornicima će se naći 17 tačaka dnevnog reda. I ovoga puta najvažnija tačka dnevnog reda biće donošenje odluke o izmenama statuta grada, kojem bunjevački jezik treba da se uvede u službenu upotrebu na teritoriji grada. Odbornici će doneti odluku i o stavljanju van snage regulacionog plana centra grada za zonu 2, a na usvajanje će biti stavljeni lokalni akcioni plan zapošljavanja za ovu godinu. Odbornici u lokalnom parlamentu sutra će imenovati i nove direktore u nekoliko javnih preduzeća. Direktan prenos možete pratiti na kanalu naše televizije sutra od 9 časova. Od danas je počeo sa radom kontakt centar preko koga građani mogu telefonskim putem da se prijave za novčanu pomoć države u iznosu od 30 plus 30 evra koja će biti isplaćena u maju i novembru, piše na sajtu Ministarstva finansija. Broj telefona kontakt centra je 0800 101 01 100 i taj poziv je besplatan. Građani će u kontakt centru čuti automatski snimljen glas koji će ih voditi kroz ceo proces prijave. Elektronska prijava putem portala Uprave za trezor na adresi idp.trezor.gov.rs počela je 28. aprila i do sada se za ovu meru ekonomske pomoći države građanima prijavilo preko 3 miliona ljudi. Prijava traje do 15. maja. Pravo na novčanu pomoć države u iznosu od 60 evra, odnosno 2 puta po 30 evra, imaju punoletni državljani Republike Srbije koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije sa važećom ličnom kartom na dan 23. aprila 2021. godine, kada je stupio na snagu Zakon o privremenom registru punoletnih državljana Republike Srbije, kojima se uplaćuje novčana pomoć za ublažavanje posljedica pandemije bolesti COVID-19 izazvane virusom SARS-CoV-2. Korisnici penzije, primaoci novčane socijalne pomoći i lica u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija ne treba da se prijavljuju, jer će njima pomoć biti automatski uplaćena. Penzioneri će prvih 30 evra dobiti sutra, dok će drugih 30 evra dobiti u novembru. Dodatno, penzioneri će u septembru dobiti još 50 evra. Primaoci novčane socijalne pomoći i lica u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija dobit će prvih 30 evra u petak, 7. maja. Isplate za ostale punoletne građane koji su se prijavili za ovaj vid podrške države počeće od 12. maja i kako se očekuje bit će završeno do 20. maja. Brzom intervencijom pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova 2. maja u Subotici je uhapšen NZ iz Subotice, ubrzo nakon što je izvršio krivično delo razbojništvo. On se tereti da je istog dana oko 11 časova u pretnju pištoljem oduzeo novac od radnice prodavnice u Subotici. Policija je osumnjičenog ubrzo pronašla i kod njega ukradeni novac. Prilikom legitimisanja osumnjičen je napao patrolu i protiv njega će biti podneta i krivična prijava zbog napada na službeno lice u vršenju službene dužnosti. Operativnim radom utvrđeno je da je osumnjičeni rano jutro sprovalio u kuću na periferiji Subotice i ukrao pištolj, te će protiv njega biti podneta i krivične prijeve zbog sumnje da je izvršio krivična dela, teška krađa i neovlašćena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i municije. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će biti priveden višem javnom tužilaštvu u Subotici. A u periodu od 26. aprila do juče na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda.
U 9 saobraćajnih nezgoda 3 osobe su zadobile teške telesne povrede i 7 osoba je lakše povređeno, dok je u 2 saobraćajne nezgode pričinjena samo materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 79 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Izdato je 735 prekršajnih naloga i saobraćaja su isključena 54 vozača, od kojih je za 21 vozača određena mera zadržavanja zbog teške ili potpune alkoholisanosti. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 14 intervencija. U nastavku infobloka slede sportske informacije. U Subotici se održava 14. festival Šahovskog saveza Srbije za kadete, koji je uz učešće više od 170 najtalentovanijih mladih šahista iz naše zemlje organizovan kao nacionalni šampionat u 4 kategorije. Uz veliki broj sportskih radnika istaknutih predstavnika ove drevne igre na 64 polja, učesnike ovog takmičenja pozdravio je i gradonačelnik Subotice Stevan Bakić, koji je svim šahovskim nadama poželeo mnogo sreće koji prijatan boravak u našem gradu sportova. Subotica je bila domaćin mnogim šahovskim prvenstvima, međunarodnim i nacionalnim turnirima i takmičenjima. Ali posebnu draž ima kada se u ovom gradu okupe mlade, kadetske nade, šahovske i cele Srbije, da imaju priliku da se druže, da sklapaju čvrsta sportska i druga prijateljstva, a ono što je najbitnije, da se usavršavaju. Predstavnici jedriličarskog kluba Palić ostvarili su izuzetno zapažen nastup na tradicionalnoj 75. po redu prvomajskoj regati koja je organizovana kao prva u nizu od ukupno 5 regata koje se boduju za ovogodišnje državno prvenstvo. Uz učešće 96 takmičara iz zemlje i 3 iz Mađarske, jedriličari Srbije bili su predstavnici 12 klubova, a organizacija regate može se smatrati veoma uspešnom, dok su najzapaženi rezultati domaćih takmičara bili očekivani. Tihomir Zakić je osvojio prvo mesto u klasi Fin, Kristine Boja je osvojila drugo mesto u klasi Lasera Dijal, Luka Sretenović je zauzeo treće mesto u Lasere 4-7, Danilo Bešić je u Laser standardu osvojio treće mesto, Nenad Zakić je osvojio drugo mesto u klasi Optimist i Bertalan Molnar je zauzeo prvo mesto u Optimist klasi do 12 godina. Ovogodišnja prvomajska regata predstavljala je dobru uvertiru za naredno takmičenje u jedrenju, koje će se također održati na Paličkom jezeru i trajaće od 7. do 9. maja, a za 2 nedelje jedriličarski klub Palić biće domaćin i otvorenom prvenstvu Vojvodine. Sada za predstojeći vikend imamo državno prvenstvo, to je i istočnoevropski kup za klasu Optimist. Posle toga imamo opet sljedeći vikend otvoreno prvenstvo Vojvodine. To je isto za sve klase i posle toga idemo mi kao reprezentacija, kao međunarodni program što Savez organizuje, mi idemo na jezero Gardu u Italiji. U 35. kolu Superlige Srbije fudbaleri Spartaka doživeli su peti uzastopni poraz. Na gostovanju u Surdulici Plavi Golubovi izgubili su od ekipe Radnika sa 2:0, a nova 3 boda domaćina u samom finišu ovog duela doneo je najbolji strelac Milan Makarić, koji je svojevremeno branio boje subotičkog superligaša. Fudbaleri Tise i Zadorjana pobednici su Kupa područnog fudbalskog saveza Subotice. Posle boljeg izvođenja 11-teraca, izabranici trenera Tomislava Sivića savladali su Bajši stoimenog domaćina sa 2:4, a u regularnom toku ovaj susret završen je bez pobednika 2:2. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno. Duvaće slab vetar, minimalna temperatura 8, maksimalna dnevna do 19 stepeni. Biometeorološke prilike pogodovaće većini hroničnih bolesnika. Izvesne tegobe mogu osjetiti osobe sa srčanim oboljenjima i labilnim nervnim sistemom. Od meteoropatskih reakcija moguće su promenjivo raspoloženje, nesanica i glavobolja. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i boravak u prirodi. Još jednom gledamo najvažnije vesti.
U našem gradu je do sada podeljeno ukupno 60.000 doza vakcina protiv COVID-19, a obe doze vakcine primilo je 27.000 Subotičana, što čini oko 21% populacije punoletnih građana Subotice. Dolaskom proleća stigli su i krpelje koji predstavljaju opasnost ne samo po ljude, već i po kućne ljubimce. Najugroženiji među njima jesu psi, kod kojih ovi paraziti mogu izazvati brojne bolesti koje mogu dovesti do teških oboljenja, ali i do smrti. Tehnička škola Ivan Carić dobitnik je velike zlatne medalje za kvalitet rada u obrazovanju, koju dodeljuje Međunarodni sajam obrazovanja Putokazi. Subotica je domaćin 14. festivala Šahovskog saveza Srbije za kadete. I ovo je Infoblok. Ostanite i dalje uz program Jueko televizije.